Od 6. do 9. juna 370 miliona građana 27 zemalja Evropske unije biraće svoj novi parlament. U dosadašnjem 4 najveće poslaničke grupe u Evropskom parlamentu imale su ogromnu većinu, 489 poslanika od ukupnih 705. Sve procene kažu da posle ovih izbora narodnjaci, socijalisti, liberali i zeleni neće imati skoro 70% poslanika kao do sada. Da li će porasti ekstremna desnica ili ekstremna levica i ima li među njima uopšte razlike? Novinar Milovan Jovanović i Dimitrije Milić, novi treći put. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan. Dobar dan, bolje vas našli. Vi ne glasate na evropskom za evropski parlament. Na evropskom prvenstvu. E sad, nema pominjanja kandidata, nema pominjanja imena. Ne važi tišina za to. Važi tišina. Ajde. Da bi pričali kakve su moguće promjene na ovim evropskim izborima, trebalo bi prvo da izanaliziramo, a što mislim da je malom broju gledalaca poznato, kakav je sadašnji sastav evropskog parlamenta. Pa smo pripremili jednu grafiku da vidim da li ćemo moći da na osnovu nje malo popričamo ko je to da u ovom parlamentu većina, a ko manjina u odlazećem. Evo ovako, ono najtamnije plavo, to su narodnjaci. Da, mislim, možda nije loše dati kontekst. Da. To kontekst građanima. Znači, što se tiče Evropskog parlamenta, u suštini sede poslanici koji predstavljaju ideološke grupacije, koje dolaze na glasanju iz svih država članica. Tako da kada pogledate ove grupacije, to su zapravo grupacije koje okupljaju partije koje su vrednostno srodne iz različitih država. Kao što je recimo Evropska narodna partija kao najveća, koja trenutno okuplja recimo partiju, bivšu partiju Angele Merkel ili recimo partiju Mitsotakisa u Grčkoj i tako dalje. Imate socijaldemokrate na drugom mestu i liberal na trećem, kao tri proevropske grupacije. Socijaldemokrate su crveni. Tako je, crveno. Liberali su ovoj svetlo-plavoj boji. To su tri najveće grupacije. Sve tri su u suštini proevropske po svojoj strukturi. Zeleni, već u građani poznati, ovdje su i zeleni na spisku. To su četiri najveće u sadašnjem sazivu i oni imaju 489 poslanika. Jeste, imate ovdje koji su nezavisni, to su uglavnom ovi koji su napustili različite grupe. Ovi sive, jel? Tako je, oni su sivi. Ovi skroz desno. Skroz desno. Tako je, da. Imate ove dve velike euroskeptične grupacije koje ovdje pišu ECR i ID. Znači, ECR su umjereni konzervativci, reformisti, euroskeptici. Ko je, na primjer, tu? Pa to je recimo Đorđe Meloni, njena partija, ili tu je recimo Vox u Španiji i tako dalje. Le Pen? Le Pen je ovoj drugi grupaci. Ovi identiteti demokratije, to su ovi najtvrđi euroskeptici i tako dalje. Znači kao što je Marine Le Pen ili kao što je Liga u Italiji, Matteo Salvini i tako dalje. Alternativa za Nemačku. Ne, on je izbačeno sad iz te grupaci, ali bile. Ali bile, dobro. A skroz ovamo na levoj strani, tamo su ovi ekstremni levičari, komunisti. Tu je Podemos iz Španije. Siriza. Siriza, Grčka. Melanchon u Francuskoj. Jean-Luc Melanchon iz Francuske. To je ta takozvana ekstremna levica. Dakle, šta je sad tu zanimljivo? Ova projekcija, to je rezultat izbora iz 2019. godine. Da bi gledalci znali, izbori su na 5 godina za Evropski parlament. I tada je vladala nekakva euforija da će neka ekstremna desnica da preplavi Evropu i da će ta ekstremna desnica da zavlada i da će valjda po tumačenjima nekih kliničkih megalomana i naših stručnjaka neka Evropa se, odnosno Evropska unija da će se raspasti. Ne, da će i oni ući u Evropsku komisiju. Ne samo da će ući u Evropsku komisiju, nego da kad oni uđu u ta najvažnija tela Evropske unije, da će Evropska unija posle toga da se raspadne, da se razvodni i da se pravi nekakav savez sa Kinom, Severnom Korejom, Belorusijom, Rusijom i tako dalje. Naravno, kao i 2014. te projekcije su bile pogrešne. Dakle, da bi se to dogodilo u najvećim državama Evropske unije, govorimo o Francuskoj, govorimo o Nemačkoj, govorimo o Španiji, govorimo o Italiji, ta krajnja, radikalna, ekstremna desnica bi morala da ima preko 50%, što je jednostavno nemoguće. E sada,
I ovde se brka krajnja desnica, ekstremna desnica, šta je to? Dimitrije je pozvani oko toga. Dakle, ova grupacija konzervativaca i reformista ima je na ovom bloku. Ovi što su desno od centra, od najjače grupe, umereni konzervativci, desni centar su ova evropska, odnosno grupacija narodnih partija. Tu je to je ovo ECR69. Znači, oni su desno od ove grupacije Evropske narodne partije, gde su CDU, Angela Merkel, Mitsotakis i tako dalje. Ovi konzervativci, tu je najjača figura braća Italije, dakle, Fratelli d'Italia, Giorgio Meloni. Dakle, sada... I Kačinski u Poljsku. I Jaroslav Kačinski, Pravo i pravda. Vi kad pogledate program, svako može da ode na internet i da ukuca program braća Italije. To je profašistički program. To je profašistička partija. Međutim, šta se dogodilo? Ulaskom u vladu Italije i pobedom na izborima, oni su napravili zaokret za 180 stepeni. Boga mi i veći. Dakle, ta grupacija... Kad bi bio veći, onda bi to bilo vraćanje na početne pozicije. Sećaš se govora Đorđe Meloni. Ta grupacija koja je desno od centra, mi nju svrstavamo kao radikalnu desnicu, što je pogrešno. Dakle, radikalna desnica, krajnja ili ekstremna, kako god hoćete, je ova grupacija Identitet i demokratija. Tu je donedavno bio AFD, tu je Marine Le Pen, tu su konfederacija iz Poljske. Je li tu ovaj iz Holandije? Mateo Salvini, Geert Wilders, što je trebalo da bude premijer, pa nije. Dakle, to su oni. E sada, kada o njima govorimo, i tu postoje razlike, i to će Dimitrije sada da pojasni. Dakle, razlike u smislu, tri tačke su, kako ja to vidim, ti ćeš me ispraviti. Ono što je zajedničko za sve njih, to je ta antiislamska politika, ksenofobija i odnos prema migrantima, ali ne prema svim migrantima, dakle ne prema migrantima iz Ukrajine recimo, nego migrantima iz Afrike i sa Bliskog istoka. A Balkana? Ne, tu nema niko. Po pitanjima Rusije su različiti, oni jesu u principu većinski proruski, proputinovski, tako je. Po pitanjima LGBT prava, tu su isto različiti, dakle nisu jedinstveni. Po pitanju... Abortusa? Isto su različiti. I ono što je također zajedničko, to je taj evroskepticizam. Ali i oni su sada se modifikovali u ovih 5 ili 10 godina. Dakle, ne zalažu se za napuštanje Evropske unije i za rasturanje Evropske unije, nego traže više nadležnosti za nacionalne države, dakle, veći suverenitet za te nacionalne države. Dakle, nisu više za izlazak iz Evropske unije. Samo nam pojasni zbog čega je gospođa Le Pen rekla da neće da sedi u istoj poslaničkoj grupi sa Alternativom za Nemačku. Nekoliko faktora mislim da su. Prvi faktor je što Marine Le Pen je promenila svoje stavove značajno 2017. godine, tada je bila za izlazak iz evra, iz Europske unije, pa onda modifikovala oba stavu u smislu da hoće taj, kao što je Milan naveo, baš taj međuvladin pristup više nego federalni, odnosno da više nadležnost ide ka nacionalnim državama, manje ka Evropi. Tako da, zato što ono želi da neki način promeni svoj imidž, da bude prihvatljiva. Je li idu predsjednički izbori u Franciji? Pa da, da bude prihvatljiva za 50% plus jednog birača u budućnosti, jer taj evroskepticizam je stavio kao najveći teg da može da dođe do te većine. Alternativa za Nemačku je percipirana generalno kao partija koja je izrazito desno i sa kojom žele da neki način sarađuju, zato što je postala kontroverzna. Inače, ona je originalno krenula iz ove grupe konzervativaca i reformista, jer njena inicijalna program AFD-a, tamo 2013. godine, kada su prvi put izašli na izbore, bio zapravo borba protiv evra, da Nemačka izađe iz eurozone i tako dalje. Međutim, kroz vreme su postali antimigrantska partija i tako dalje, onda su skrenuli kroz vreme još više udesno i iz tog razloga postoje ograda. I otišli su u ovu grupu Identitet i demokratija. I tu su čak izbačeni zbog ekstremizma sad skoro. Tako da, što se tiče Marine Le Pen, ona je također oko Rusije malo modifikovala svoje stavove, tu je, da kažemo, negde
na ukrajinskoj strani, ali rezervisano, vidi se da je to na neke tačke... Upukraš kreditima koje je dobijala za kampanju od Putina. Ona je dobila, to je dobila za izbore za Evropski parlament 2014. To je bila neka češka banka u ruskom vlasništvu, koja je posle propala, ali ona je rekla, nisam mogao dobijem kredit u Francuskoj od banaka, pa sam morala od te banke... Ali nisu oni ni skrivali tu vezu sa Moskvom. Dakle, na izborima u Nemačkoj, na parlamentarnim izborima u Nemačkoj. Dakle, AFD... Ti govoriš o AFD-u sada. O AFD-u, da, o AFD-u. Pa na to se nadovezujem. Dakle, na AFD. Oni su bili, dakle, sponzorisani od strane Moskve. Čak su spotovi njihovi. I ta naracija vezano oko podrške AFD-a je išla na ruskoj državnoj televiziji. Tako da nisu oni bežali od toga i tih relacija sa Moskvom. Problem je u tome što su oni otišli skroz udesno i naravno zbog... između ostalog i zbog stavova koje su iznosili proteklih godina, a pogotovo u posljednje vreme, čak i napada koji se dogodio u Drezdenu, jer uporište, bastion AFD-a je Drezden, dakle ta istočna Nemačka. Imali smo ovog njihovog poslanika koji je govorio da nisu svi pripadnici SS-a, da ne mogu da se nazivaju ratnim zločincima. I to je bila jedna od stvari zbog čega se Le Penova odlučila da se izmakne, odnosno da AFD se izbaci iz ove grupacije Identitet i demokratija. Jer Le Pen računa da bi na sljedećim predsjedničkim izborima umivanjem poput Đorđe Meloni i ublažavanjem tih radikalnih stavova imala, i to je možda za nju, posljednja prilika da postane predsjednica Francuske. Tako da i tu, to je isto jedno taktičko ponašanje. Dobro, a samo da pitam ovo. Izvini, znači, Dimitri. Ova konzervativci i reformisti. Dobro. Koji su desnije od narodnjaka. Da. Jel tako? Je li tu bila konzervativna partija Kameruna? Jeste. Pre nego što je Britanija izašla. Tako je. Je li tu Orban? Pa Orban je sad nigdje u suštini. Bio je u toj grupaciji. Njegova partija, ne, mislim. On je bio u IPP-u. On je bio u Ruskoj narodnoj partiji. Čiji je pridružen član? Jeste, ali je napustio pre tri godine. Srpska napredna stranka. Izborna tišina. A, jeste. On je bio... Dobro, nije... Da, on je bio u Ruskoj narodnoj partiji. To što je ovo, da kažemo, evropski desni mainstream. Ovo što je, recimo, Ursula von der Leyen. Ono je, da kažemo, lice te grupacije. I oni su planili da ga izbace zbog ovih svih kontroverzi, međutim on je na kraju napustio. Tako da on je sada nigde. Pa bila je ideja da bude u Identitetu i demokratiji, razgovaralo se o tome, na kraju novi izbor izlazi van grupacije, u smislu izlazi kao lista koja nije nigde određena. Odnosno kao što ste videli ono tabelu malo času u onoj sivoj zoni. Aha, ako uđu njegovi poslanici u Evropski parlament, oni će biti slobodni poslanici. Prepostavljam, da. Ili će... Postoje nekako ograničenja za poslaničke grupe. Po broju poslanika i po broju zemalja, mislim, najmanji 7 zemalja mora. Tako je, ali trebalo bi uzeti obzir isto da, što se tiče samih grupacija, oni su nužno fiksna kategorija. U smislu da su se menjale, naročito na desnici, ranije su postale 3 populističke grupacije. Recimo, dok je Britanija bila u parlamentu i bio i u samitima Evropske unije, bio je oni UKIP, Nigela Faragea, i bio je Pokret 5 zvezda. Oni su zajedno imali jednu grupaciju koju su međuvremeno raspala, zato što je Britanija izašla iz parlamenta, a Pokret 5 zvezda propao sa podrškom. Tako da, one su uvek menjaju i partije su sklone da menjaju strane, ali ne naravno da menjaju strane tipa sa levice da idu u desnicu i slično. Nego, u principu, na tom spektru one mogu da se u različite grupacije stalno organizuju. Tako da, eto, to je pravilo. E sad, idemo po grupama. Narodnjaci koji imaju najviše poslanika u sadašnjem sazivu, 177 mandata. Samo da objasnim gledaocima, tu broj poslanika iz različitih zemalja, recimo iz Grčke, iz Nemačke, zavisi od broja stanovnika. Od veličine, tako. Od veličine. Hoće li oni biti najjači posle ovih izbora? Pa, tu je sada borba između njih i socijalista i demokrata. Tu je ta bitka za prvo mesto. Lično, moja procena je da će ipak IPP pobediti i zadržati najveći broj poslanika kao grupacija. Drugi će biti socijalisti i demokrate. I sad je ta bitka za treće mesto, po mom mišljenju, najneizvesnija. Možemo da vidimo samo grafiku još jednom. Zato što to treće mesto... Ko može da stigne, da postane treći? Dakle, ovako, trebalo bi, ja mislim, da će to biti liberali. Ova grupacija Obnovimo Evropu, gde je
To je ovo što su imali 102. Da, da. Dakle, da će, plava, da. Da će, tu je Macron, tu je Charles Michel, to je ta grupacija liberala, ja mislim da će oni biti treći. E, ali je, i sad su treći. I sad su treći, ja ne vidim sad odavde dobro, jeste, ali jesu, treći. Jesu. E, dakle, i četvrti, izvini, su zeleni. E, tu će doći do pomeranja, četvrti će biti konzervativci i reformisti. To je ovo ECR koji su imali tri manje od zelenih na prošlom. Pa će peti biti identitet i demokratija, a šesti će biti zeleni. Znači, Berbakova ispred Le Pena. Tako, to je, pazite, ja govorim moje neko mišljenje, moju projekciju. Samo da pratim. Dakle, prvi IPP, drugi socijalisti i demokrate, treći liberali, četvrti konzervativci i reformisti, peti identitet i demokratija, šesti zeleni i sedmi ovi progresivni levičari. Melanchon i ovo. Ja mislim da će tako biti. Ako tako bude, to bi značilo veliki poraz zelenih, jer oni sad bili četvrti. Pa, i to prilično ispred ove dve desne. Pa, posob specifični izbori zbog jedne stvari. Kao što ste spomenuli malo čas, dosta zavisi koliko određene grupe partije imaju u najjačim državama. Zato što Nemačka daje 96 poslanika, a recimo Malta daje 6. I onda, to nije baš u popunosti proporcionalno, zato što u popunoj proporcionalnosti ove najmanje države ne bi imali nijednog poslanika, kao što recimo Malta i tako dalje, ili Luksemburg i slično, ali vrlo je bitno da ako neka grupacija hoće da bude prva ili druga, da u nekoliko država koje daju najviše poslanika, kao što su Francuska, Nemačka, Italija, Španija, Poljska, imaju dobar rezultat. I zeleni su imali prethodno dobar rezultat, dobrim delom jer je njihova partija dobro stajala u Nemačkoj, zatim sasvim je solidno čak stajala u Francuskoj i to kada saberete, to je delalo dosta pristojno. Međutim, sada zeleni u Nemačkoj stoje nešto slabije, u Francuskoj značajno slabije i onda zbog toga njihova grupacija, kada neka od ovih velikih partija padne sa rejtingom, tad ume da i cijela grupacija padne, ako padu u nekoj velikoj državi sa rejtingom. Kao što recimo socijaldemokrate će izgubiti, neće imati nešto mnogo poslanika zato što ni socijaldemokratska partija u Nemačkoj ne stoji dobro. Ali recimo, Šolcova. Tako je, da. Ali recimo da Macron nema i ovu podršku koju sada ima u Francuskoj, pitanje je koliko liberali bi imali mandate, jer liberali su recimo u Nemačkoj sa 4-5% samo, u Italiji isto sa 4-5%. Jer Macron beše onaj preporod, jel? I u Nemačkoj, su isto... Pa 4-5% da u Nemačkoj, da. Slabo. Liberali generalno uvijek su dobro stajali u Holandiji, dobro su stajali u baltičkim državama i tako dalje. Ali ukupno gledano, da bi se imala većina od 361, pošto sad parlament je podigao broj poslanika 705 na 720, znači, to bi podrazumevao da bi narodnjaci, socijalisti i liberali mogli da sastave većinu. Što mislim da će biti matematički moguće sa trenutnim sastavom i bez zelenih i bez... To je bilo moguće i po ovom sazivu parlamenta, ali su oni uzeli i zelene. Samo će se smanjiti udeo ove tri grupacije. U smislu da neće imati, kako da kažem, u tako suverenu većinu. I treba uzeti obzir da kada se gleda onaj grafik, po izbornim rezultatima su Ujedinjeni demokrati bili ispred zelenih na izborima samim. Međutim, pošto su izbacili AFD iz grupacije, međusobno su oni menjali klubove, onda su oni pali po broju poslanika na petom mjestu. I treba isto ne zaboraviti da okolo zelene grupacije ima separatista različitih. Da kažemo, ovih partija koje su regionalne partije ili separatističke partije koje se vode pod zelenu grupaciju jer jednostavno neće niko drugi da ih primi. Znači, ali sede u toj postavljanskoj? Da, recimo i Katalonci različiti i tako dalje. Pa je to razlog zašto su ove prve četiri u dosadašnjem sazivu parlamenta imali 489 poslanika, znači zeleni kao četvrti, a kad se glasalo za komisiju dobili su 461. Manje, da. Znači, negdje 20-ak i nešto. Ili nisu bili tu, ili su bili bolesni, ili nisu li da glasaju, šta god. Ne, pa dobro, ima, sad tu možemo da nagađamo šta je bio. Poenta je što su ove tri grupacije, bez zelenih, imali ozbiljnu većinu. I to nije, a onda se taktički pravio savez, odnosno dodatna većina, čvršća većina, jača većina sa zelenima, zbog
i ove zelene agende i još par stvari koje je prošlo tokom aktuelnog mandata Evropske komisije. I to, međutim, posle ovih izbora, kada se završi, ove tri grupacije će isto, i tu slažem se sa Dimitrijem da će isto imati većinu, da tu neće biti nekakvih dramatičnih promjena. Tu se sad samo postavlja pitanje da li će se odlučiti ponovo kao pre 5 godina da tu većinu ojačaju sa zelenima ili neće. Ili će od slučaja do slučaja, od zakona do zakona praviti tu većinu sa zelenima dodatnu, dakle, ojačavati tu većinu u parlamentu. Čak, Dimitrije, čak i ako zeleni, kako Milan kaže, budu šesti, znači ove prve tri su verovatno nesporne, čak i liberali, ali tako kao treći. Borba oko trećeg mesta. Ovo je najizvesnija borba. U stvari, to je najzanimljiviji deo ovih izbora, je ta borba za treće mesto. A da li je moguće da, na primjer, ako budu treći ovi konzervativci i reformisti, ovi, ajde da kažem, desnica, ovako, desni centar, to su narodnjaci, ovi su desnica, a ovi su ekstremna desnica. Da bi tako nekako... Da bi bilo jednostavnije. Da bi bilo jednostavnije. Da li je moguće da se s njima pravi komisija i većina? Pa sa konzervativcima i reformistima možda sa delom. Recimo u slučaju da Đorđa Meloni, primjer radi, podrži tu većinu sa svojim brojem poslanika, pošto je to relevantan broj poslanika, verujem da će imati... prepostavljam, ako on ima 20 nešto odsto, znači četvrtinu italijanskih mesta, imaće verovatno možda 15-20 poslanika, možda i kog više, tako da možda u tom slučaju bi ona mogla, ali ne verujem iskreno da bi se kockali sa tim stvarima, jer bilo je razgovora da bi možda Evropska narodna partija, znači, da kažem, desni centar, mogao sa desnicom i liberalima hipotetički napraviti nekoj budućnosti većinu, ali mislim da će se ići na ovu sigurnu varijantu narodnjaci, socijaldemokrate i liberali. I eventualno zeleni. E sad imam ja jedno pitanje. Samo. Mnogo si zamrsio ovo sa žuto, beli, plavi. Gledalci ne mogu to da zapamtiti. Ja znam da demokratija najveći izbor, ovo je parlament. Dobro, to je parlament. Ja hoću da pitam sljedeći. Drugi na svetu po veličini koji se neposredno bira posle indijskog. U tom parlamentu su sedeli evropski poslanici kojima sada ističe mandat, koji su bili zastupali stavove antisrpske otvoreno. Šta se dešava i šta je sada po Srbiju bolje? Ova varijanta koju pominjete vas dvojica, kad ste govorili prvi, drugi, treći. Znači, koja varijanta najviše odgovara Srbiji? Da li među nekim kad... Šta? Pa ostaće isto. Ne znam da će ostati isto. Pa ako ih si sluša, ostaće isto. I još da pitam, od ova dva kandidata ne govorite ništa o Ursuli von der Leyen i ovom Karlu Schmidtu. Ko je bolji za Srbiju? Dajte malo to da vidimo. Dakle, što se Srbije tiče, nas konkretno, mi mora da razumemo da imamo 2/3 robne razmene sa Evropskom unijom. Da smo mi, da je ovo, ja stalno govorim, ovo je vreme geografije, ovo nije vreme istorije. Mi moramo budemo svesni da mi bez Evrope, mi možemo da se ljutimo, možemo da zameramo, mi možemo da budemo nezadovoljni po određenim stavovima, izjavama, potezima, ali je činjenica da mi nemamo kud bez Evrope. Dakle, ponavljam, 2/3 robne razmene nama zavisi od Evropske unije. Nama su ovde strane investicije. Preko 100.000 ljudi radi u nemačkim kompanijama. Dakle, on hoće da te pita, hoće li Ursula von der Leyen biti Ursula von der Leyen? Srbomrzac ponovo biti, je to teo da pitaš? Da li će, verovatno, kako stvari stoje, mislim da će Ursula von der Leyen uzeti taj drugi mandat. I pored toga što ima optužbe za korupciju i ono oko vakcina za vreme korona, dozvoli da se čuje. Mora da kažeš i nešto negativno o Ursuli von der Leyen. Ma kaži slobodno, ti ne glasaš čoveče. Znači, bila je opterećena korupcijom, je tačno. Apsolutno. Aferom sa vakcinama, sa njenim suprugom i tako dalje. Jel moguće kad se pravi, kad se odlučuje u ove 3 ili 4 parlamentarne grupe? To je dobro pitanje, Milorado. Jel moguće da, primjer, da ovi socijaldemokrate, liberali, zeleni, kažu konzervativcima koji su najjači, neće Ursulu. Pa ovde, dakle, Macron recimo se zalaže i lobira da novi šef Evropske komisije bude, nego da bude Mario Draghi.
Dakle, i to bi, po mom mišljenju, to je možda jedina svetla tačka unutar ovog birokratskog aparata. Misliš najbolje po Srbiji? Pa, sad da li je najbolje po Evropu, a to znači po Srbiji. To što je najbolje po Evropu, nego znači najbolje po Srbiji. Ja verujem da je to. I da bi to bilo dobro rješenje i po Srbiju, ovo odgovor na tvoje pitanje. Okay. Dakle, Evropa je lišena vodstva, vizije, ovo je jedna birokratska tragedija na šta to liči taj Brisel, Evropski parlament. Bravo. I to nije od danas, to je zadnjih 10-15 godina. Evropa nema velike državnike, nema više velikih državnika. Posljednji veliki državnici su bili, i to je pitanje da li su veliki, bili su John Major, bio je Jacques Chirac i tako dalje. Dakle, to danas, da ne govorimo o Helmutu Kohlu, Adenaueru, da ne idemo u prošlost. Dakle, toga nema više. A što misliš da je Draghi takav? Draghi je ozbiljan, prvo, Draghi je tehnokrata, Draghi je ozbiljan čovjek, Draghi je kao premijer Italije se pokazao kao vrlo, vrlo ozbiljan čovjek, uspješan čovjek, i to bi možda moglo. Ako se, ponavljam, EPP će imati najveći broj poslanika, iz te grupacije se delegira šef Evropske komisije. Znači, njihov kandidat je ušao. Kladioničarskim rečnikom, von der Leyen je favorit. Međutim, moglo bi da dođe do kompromisa zbog ovog insistiranja Makrona da to mesto se ustupi ovoj grupaciji liberala, dakle, koju čine Makron, Charles Michel i tako dalje. A Draghi je liberal. Nije. Znači, da njima pripadne to mesto, to bi onda značilo da bi ovo mesto koje sada zauzima Charles Michel, ovo, to je predsjednik Evropskog savjeta, verovatno pripalo nekome iz EPP-a. Tu bi onda neko iz nemačkog političkog miljeja verovatno išao na tu poziciju. I imamo tu treću poziciju, mesto šefa parlamenta. I visokog predstavnika za spoljnu politiku i bezbednost, to je do sada, to je sramni Josep Borelj, nesposoban, to je tragedija na šta liče visoki predstavnici Evropske unije za spoljnu i bezbednostnu politiku, ne sad samo Borelj, nego i pre Borelja, setimo se nesretne Frederike Mongherini, onoga Štefana Filea, Johannesa Hana, dakle to je jedna tragedija na šta to liči, i onda nije ni čudo što se Evropa našla u situaciju u kojoj se našla. I zbog čega je došlo do prodora sa treće strane, upliva Rusije, Kine i tako dalje, da ne širimo sad. Sad ti, Dimitrije, to pojasni vezano kod ti na koncu primora do pitanja. Odnosno zaključi pa da idemo na Trump. Da, što se tiče predsjednika Evropske komisije, recimo Ursula von der Leyen, nije bila inicijalna ideja Evropske narodne partije. Tada se kandidovao Weber iz Hrišćansko-socijalne unije iz Bavarske. Ali je Merkelova gurnula. Ne. Makron je izlobirao na kraju da to bude Ursula von der Leyen kao međurešenje. U smislu, jeste iz Nemačke kao najmoćnije države, iz to, da kažem, hrišćansko-demokratskog miljeja, ali nije Weber, nego je neko koje, da kažemo, prihvatljiviji njima. Tako da, to uvijek jesu pregovori koji će koju funkciju da zauzme. Ukoliko Evropska narodna partija bude prvo plasirana, ona će tu imati i najviše političke moći. Ali dešavalo se recimo da Evropska narodna partija ima i predsjednika Evropskog savjeta i predsjednika Evropske komisije i tako dalje. To je zaista do samo pregovora. Samo ovo kratko. Da. Pošto će drugi biti socijaldemokrati i socijalisti, a to znači Scholz, koji je na vlasti u Nemačkoj. Tako je. A hrišćanski demokrate su opozicija. Da. A Ursula je njihov kandidat. Da li je moguće da ti, ajde kažemo crveni, posebno pod uticajem Nemačke, kažu ne može ovaj ona? Pa pitanje je zato što koliko će poslanika imati u Evropskom parlamentu. Ja mislim da će tu dosta imati kod socijaldemokrate reči Italija, zato što njihova demokratska stranka koja je članica socijaldemokratske grupacije je omah ispod Đorđe Meloni po rejtingu. Tako da oni možda se desi da budu imali u te socijaldemokratske grupe najveći broj poslanika, pa samim tim i najviše političke moći da možda utiču na izbor budućih članova komisije. Aha, dobro. Zaključujemo, Zorana. Zaključili smo. Pola, da pričamo. Zvaćemo vas ponovo kada budu poznati rezultati. 10 minuta da pričamo sad malo o događajima u Americi, Trumpu, Bidenu i tako dalje. Da li će Trump ostati u istoriji kao prvi
i time ispravi, prvi američki predsjednik koji... Bivši američki predsjednik. Bivši američki predsjednik. Prvi bivši američki predsjednik koji je osuđen za kriminalno delo i možeš da ga zoveš kriminalac i ne može da te tuži. Dobro, ti ga zove, ja neću. Izvoli Milovan. Ne, on se već upisao u najsramniju istoriju američke demokratije i istorije. Odgovora čovjek. Prvo, to je bivši predsjednik protiv koga je dva puta pokrenuta procedura za opoziv. Dakle, on je već... Već je u tome istorijska ličnost. Tako je. Dakle, i ono što je on uradio, dakle, taj poziv na juriš na Capitol Hill, nepriznavanje izbora, dakle, to je nešto što nije zabeleženo u američkoj demokratiji. Ova presuda je bila očekivana. Dakle... On kaže namešten. Pa njegov advokat je priznao da je dao pare. On može da govori šta god hoće. Dakle, to tako ne funkcioniše tamo na telefonski poziv Joe Biden iz kabineta ili njegov šef kabineta zove da se to tako i onda kaže kucaj. Dakle, koji komunista? Ja ne znam. Postoji porota. Ovo je levo od mene. Dakle, proces ozbiljan. Postoji porota. Porota je donela presudu. 11. ćemo znati koja je to kazna. Ja procenjujem da će to biti verovatno uslovna kazna i novčana. Či ne zatvor? Ne verujem da će biti kazna zatvora. Ali to ne znači, ja sad ovako, što bi se rekao, spekuli nagađam. Tako mi deluje. Pošto ima pravo na doživotno obezbeđenje, onda bi i ono moralo da uđe u zatvor i tako dalje. Ovo je najrealnije. Međutim, to je poruka, dakle, poruka da je on osuđen i poruka američkoj javnosti, ali i njegovim donatorima, da će sada svi staviti prst na čelo i videti da li i dalje da ulažu u kampanju Donalda Trumpa. Izbori su novembru, 5. novembra, čini mi se. Dakle, kampanja će se zahuktati negde od juna meseca, kada su, ili avgusta meseca, kada je ovo, kada su ove završne... Već smo u junu, pa zato. Ove završne konvencije. Da, da. Ali je sada, dakle, da li će ti donatori, sponzori, finansijeri, po mom mišljenju, oni će sada polako, ali sigurno se povlačiti. Jer ovo je jedan ozbiljan, jedna ozbiljna poruka, jedan ozbiljan šamar i Trumpu, ali i republikanskoj stranci. I ja, evo danas govorim, ako se ne desi do kraja septembra ili sredine septembra, ili do 1. septembra, da budem precizniji, neki ozbiljni unutrašnji potresi u Americi, u smislu ekonomije, inflacije, recesije, Joe Biden će bez problema ponovo pobediti i uzeti drugi mandat. Jer sve što se dešava u Americi, plus ova osuđujuća, dakle, presuda, to ide na ruku demokratama i Joe Biden. Da li su ovi ozbiljno umanjene? Pa dobro, da kažem mišljenje. Pa isto pitanje kao i za... Ne, drugo je pitanje. Da li su ozbiljno umanjene šanse Trumpa posle ove presude? Ili nisu? Pa mislim da sigurno nisu poboljšane, samo je pitanje do kog nivoa je šteta načinjena. To još ne znamo, pošto anketiranje građana na tu temu, naročito iz ovih država koje su promenjive prirode, kolebljive prirode sa svojim glasanjem, su tek u toku, pošto, da kažem, dešava se sve u realnom vremenu. Tako da ćemo neki, da li to ima nekog utjecaja ozbiljnijeg ili nema, saznati verovatno u narednih nedelju dana sa prvim nekim ozbiljnijim anketama da vidimo do koje mere to ide. Mislim, pretpostavljam da najveću štetu to može da ima kod onih glasača koji su takozvani nezavisni glasači. U principu, to su ljudi koji su u Americi, nisu registrovani ni kao demokrate, a nisu registrovani ni kao republikanci i koji u suštini menjaju svoju političku orijentaciju kako im se ko svidi. Znači, nekada im se svidi neki demokrat, a nekada republikanac. Pretpostavljam da njih može najviše poljulja u smislu da li će sada glasiti za neko koji osuđe za određeno kriminalno delo da bude predsjednik. Međutim, to je ovoj krizi koju su republikanci znaju da imaju s Donaldom Trumpom, jer i pre nego što je on uopšte ušao da se bavi politikom novi način kako je ušao 2015. na 16. On je već u svojim nekim biznis poduhvatim imao probleme sa sudovima, različite slučajeve i tako dalje, tako da je on takva ličnost sklona da igra tu na ivici pravila, čak i zaobilazi pravila i slično. I to je neki rizik koji su oni preuzeli kada su ga nominovali, tako da ovo je sad minus toga. On ima neke svoje prednosti kao lider, u smislu kao kandidat, ali ovakvi neki slučajevi sigurno ne spadaju u prednosti njega kao kandidata. A ne postoji ni teoretska šansa da republikanska stranka
ga zameni na konvenciji. Ne, republikanska stranka je potpuno trampizovana. Je dobar tizer. On je poklopio republikansku stranku. Ta stranka nije uspela za ove 4 godine da se izmakne od Trumpa i da profiliše nekog ozbiljnog kandidata koji bi bez problema mogao da izađe na crtu Joe Bidenu i da uzme pobedu. U jednom momentu to je bio Ron DeSantis, guverner Floride. On je propustio i tajming i momentum i na kraju se i kompromitovao i na kraju se istopio. Ni Haley, to nije bio ozbiljan kandidat i to se znalo. Chris Christie također, to nisu bili ljudi koji su na bilo koji način mogli da ugroze Trumpa i da donesu nešto novo kod republikanaca. Dakle, ova politika Donalda Trumpa i njegovi nastupi i njegove poruke u zadnje 4 godine, dakle, gdje je on već 20. najavio da neće odustati i da će se vratiti i da će učestvovati u trci 2024. godine, sve što se dešavalo, dakle, u tom periodu, bilo je jasno da je on poklopio potpuno ovu republikansku partiju i da republikanska partija nema snage da izađe iz tog njegovog vozdanog zagrljaja. Otišli su, čak pojedini senatori, kongresmeni su podneli ostavke, napustili, otišla je Liz Cheney, je napustila partiju i tako dalje. Dakle, oni republikanci koji su se smatrali umerenim, konstruktivnim, su polako odlazili u drugi, treći plan ili čak napuštali republikansku partiju. Dimitrije, a da li ima, ovo što priča Milan, u republikanskoj stranci razmišljenja kod nekih uticajnijih članova, marginalizovanih, pa pustimo ga da se ulupa i onda idemo na novo sa nekim novim liderom? Možda, ali treba uzeti obzir da republikanci i ti iz establishmenta su ipak bili sreći oko pojedinih stvari koje je Trump sproveo u svom mandatu, u smislu njima se ne sviđa kako se on ponaša, odnos prema slobodnoj trgovini i slično, su bili sreći recimo što je progurao veliku seču poreza na vlasti, sreći su što je uspeo Vrhovni sud da nominuje nove sudije, pa da tu postoji na jaka konzervativna većina koja je sad uspela da obori federalno pravo na abortus, smanjio nezaposlenost. Sreći su zbog nekih delova njegove agende. Tako su oni pragmatični bili do sada. 10 sekundi. Da, podržavat ćemo ga jer nešto može da sprovede. U onom momentu kada ne bude mogao, oni će morati prinudno da nađu novo rešenje, a trenutno toga nemaju. Hvala vam puno. Za demokrate. Hvala vam puno. Bili su ovo Dimitrije Milić i Milovan Jovanović. Hvala vam.